Do sada je izborna komisija opštine Stara Pazova proglasila 4 izborne liste za izbor odbornika u Skupštinu opštine. Zaključno sa današnjim danom predate su još 3 liste, dakle ukupno 4 liste su predate i proglašene. Pod rednim brojem 2, 16. marta je predata i proglašena izborna lista Demokratska stranka. Pod rednim brojem 3 istog dana, 16. marta, je predata i proglašena izborna lista Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije. I 26. marta, dakle pre 2 dana, je predata pod rednim brojem 4 i proglašena izborna lista Dveri DSS. Na prvoj proglašenoj listi Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje 48 kandidata za isto toliko odborničkih mesta. Na onoj prvoj listi Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje ima 48 kandidata, dakle koliko je maksimalan broj. Na listi Socijalističke partije Srbije, odnosno Ivica Dačić SPS, ima također 48 kandidata. Na listi Demokratske stranke 33 i na izbornoj listi Dveri DSS 21 kandidat, od mogućih 48. Vuksan je podsjetio da 8. aprila u ponoć ističe rok za predaju izbornih lista, ali za izmene i dopune biračkog spiska. Inače, broj birača, po njegovim rečima, oscilira za nekoliko desetina. On se uglavnom kreće neka brojka od 55.850 do 55.950. Ima li možda najava nekih nezavisnih posmatrača u opštini Stara Pazova? Trenutno ne, ali pretpostavljamo da će to biti u narednih 5 do 10 dana, jer to obično iskustvo to pokazuje, odnosno praksa iz prethodnih izbora, da to bude nekih 10 do 15 dana pred izbore. Izborna komisija radnim danima dežura u sali broj 28 u zgradi opštine od 8 do 15 časova, a po potrebi dežurstvo traje 24 časa. Aktivnosti komisije sastoje se u koordinaciji sa Republičkom i Pokrajinskom izbornom komisijom, kontaktima sa potencijalnim predlagačima lista i medijima. Birači će 24. aprila na biralištima dobiti 3 glasačka listića, jedan za izbor poslanika u Skupštinu Srbije, drugi za izbor poslanika u Skupštinu Vojvodine i treći za izbor odbornika u Skupštinu opštine Stara Pazova.